Dragi domaćine, uvaženi gosti, narode levački, narode saboraški, narode igrački, pevački, narode junački. I svima vama iz bilo kog da ste kraja. S nekoliko probranih, ali toplih reči, ova zdravica vama se poklanja. Ova zdravica prepuna je ljubavi, sreće, slogu, radosti, veselja i zdravlja. Dolazi vam iz Levča zbog ovog vašeg i našeg velikog slavlja. Gde se god ova zdravica ispijala, tu se uvek dobra sreća svijela. Svakog od vas dobra sreća srela, voleli se momci s devojkama na prela i posela. A tamo gde se momci i devojke vole, tu se hvala Bogu i deca rode. Nazdravljam detetu koje se danas rodi, ovom malenom što se uči da hodi, đaku u klupi što se muči, da nešto više nauči, da sutra svoj čovek bude, da se umeša među vredne, radne, časne i poštene ljude. Nazdravljam našem seljaku, rataru, povrtaru, vinogradaru, voćaru, stočaru, pčelaru i svima onima koji neumorno znoj sa čela brišu i u nebo gledaju, moleći Boga, za sunce i za kišu. Dragi domaćine, uvek bio vedra i razdragana lica. Iz oči vam tekla suza radosnica, a iz burića vino i rakija prepečenica. Rakiju pio, sirenje mezio, posle bogate trpeze vinom se napio i ovu moju bukliju ponovo napunio. Da uzvratim ljubav, sreću, slogu, radosti, veselja i zdravlja u naš divan Levač na velika slavlja. Opet će kod nas, Levčani, šareno kolo da viju i pevati onu staru prođoh Levač, prođoh Šumadiju. Ostajte mi zdravo, srećni i veseli i na nekom od veselja ponovo se sreli. Zdrav si. To ti je to.